10. maraton Demofest biće održan u petak i subotu 15. i 16. augusta u prostorijama Omladinskog kulturnog centra Urban Art Jablanica. Nastupit će bendovi iz Sarajeva, Goražda, Banja Luke, Tuzle, Mostara i Jablanice. Posjetile smo Omladinski kulturni centar Urban Art. Rock Marathon Demofest je tradicionalni festival za mlade u Jablanici, a prošle godine na festivalu su nastupili bendovi iz Bosne i Hercegovine i regiona. Ove godine organizatori su se potrudili da dovedu bendove iz više bosansko-hercegovačkih gradova i one koji preferiraju različite muzičke pravce. Za razliku od prethodnih godina, ove godine veći broj volontera iz Jablanice uzeo učešće u samom festivalu, odnosno u samoj pripremi i realizaciji festivala. Dakle, 20-tak mladi članova naše organizacije su uzeli aktivno učešće. Što se tiče programa festivala, za prvu noć je planirano, odnosno 15.8. planirano je da svira jablanički bend Dorion. Pored njih tu su iz Mostara Hypersteen, iz Sarajeva Strava škola i iz Tuzle No Rules. A za drugu noć je planirano 16.8. bendovi Kaka Fuego iz Goražda, Sopot iz Banja Luke i Protest iz Sarajeva. Cijena ulaznice za obe noći je 5 kajmova, a po jednoj po noći, odnosno za 15. i za 16. je po 3 konvertibilne marke. Pozivam sve mlade i inače građane općine Jablanica koji su željni dobre muzike, dobrog provoda, da dođu, posjete festival, a osim toga i da vide šta su to jablanička mladež, odnosno mladi Jablanice pripremili na ovom festivalu. Omladinski kulturni centar Urban Art je novo ime Udruženja Vijeće mladih, koje broji oko 60 članova. Želimo da pružimo mladima prostor da se iskažu kroz kulturu, umjetnost, muziku. I ovim putem bi pozvao mlade s opštine Jablanica da se učlane u Omladinski kulturni centar, da se dokažu i pokažu kroz muziku i bilo koju umjetnost, kroz naše aktivnosti.